Kada se sprovede legalizacija, nekretnina dobija čiste papire, a vlasnici pravo na nasleđivanje imovine. Zakon o legalizaciji omogućava građanima da nezakonito izgrađene objekte upišu u katastar uz niže troškove i kroz jednostavnu proceduru. Prijave se mogu predati u bilo kojoj opštini i u više od 580 objekata Pošta Srbije, ali i putem internet stranice svojnasvome.gov.rs, a građani će za to imati rok od 60 dana, od 8. decembra do 8. februara. O prijavi objekta odlučuje Agencija za prostorno planiranje i urbanizam. Ovaj zakon donosi konkretne prednosti za svakog građanina. Prvi put imamo sistem koji garantuje sigurnost u raspolaganju imovinom, mogućnost legalnog priključivanja na infrastrukturu, mogućnost da se podnese zahtev za rekonstrukciju, nesmetano nasleđivanje i prenos prava na nepokretnostima. Kada je imovina upisana, građani mogu jednostavnije i povoljnije do kredita uz hipoteku, a vrednost njihovih stanova, kuća i drugih objekata raste. Građanima je važno da znaju da su za podnošenje prijave potrebna samo 2 dokumenta: važeća lična karta i osnov sticanja nepokretnosti, ugovor, rešenje, nasledstvo, kupoprodaja, zamena ili bilo koji drugi dokaz o tome kako su stekli kuću, stan ili zemljište. Nakon uspešnog prijavljivanja, podnosilac zahteva dobija dokument, elaborat o prijavljenoj nepokretnosti. Podnosilac će biti obavešteni putem SMS poruke o statusu svog predmeta i daljim aktivnostima koje se odnose na isti, rekla je ministarka Sofronijević. Prijave za evidentiranje i upis prava svojine podnosit će se elektronski putem posredstvom digitalne platforme s ciljem da se postupak građanima učini što dostupnijim i jednostavnijim. Oni koji nisu u mogućnosti da prijavu podnesu samostalno moći će da dobiju stručnu i tehničku pomoć u jedinicama lokalne samouprave kao i u poštama širom Srbije, gde će ovlašćeni službenici u njihovo ime popuniti i podneti elektronsku prijavu jednostavno i besplatno. U skladu sa Zakonom o posebnim uslovima za evidentiranje i upis prava na nepokretnostima, fizičko lice neće biti odbijeno u smislu upravnog akta, već će biti obavešteno da ne ispunjava uslove za upis prava svojine shodno odredbama ovog zakona. Cene legalizacije zavise od lokacije i tipa nekretnine, a minimalna fiksna cena u unutrašnjosti Srbije iznosi 100 evra. U gradovima sa preko 100.000 stanovnika od 100 do 500 evra. U gradovima od 50.000 do 100.000 stanovnika od 100 do 300 evra. Manje opštine ispod 50.000 stanovnika 100 do 150 evra. Beograd ima 8 zona sa različitim naknadama, najskuplje su u centralnim delovima, a cenovnik će se definisati nakon usvajanja zakona. Luksuzne nekretnine do 1000 evra. Od dokumentacije neophodno podneti JMBG osobe koja podnosi prijavu, adresu odnosno broj katastarske parcele, podaci o objektu, oznaka na mapi, podaci o nameni objekta, površini, spratnosti i njenim delovima i fotografija iste. Dokazi o objektu ako nije evidentiran ili je predmet prijave stan, geodetski elaborat odnosno skica ili drugo. Dokazi o vlasništvu, ugovor o kupovini, rešenje o ostavini ili poklonu i drugo. Prijavljivanje za ozakonjenje nelegalnih nekretnina biće obavezno, ali kako zakon još nije usvojen, tačni rokovi će biti naknadno definisani. Rok za prijavljivanje počinje da teče 45 dana od stupanja zakona na snagu. Rok obrade prijave je 60 dana, a rok za primedbe i prigovore 30 dana. Direktor javnog preduzeća Pošte Srbije Zoran Anđelković izjavio je juče da je na šalterima 586 pošta širom Srbije sve spremno za početak procesa prijave nelegalnih objekata po novom zakonu o posebnim uslovima za evidentiranje i upis prava na svojine za nepokretnostima i istakao da je 2503 zaposlenih na šalteru obučeno za taj posao.